الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Uvažna braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, ovo je, evo, napokon i naša zadnja emisija u serijalu emisija Zimska škola Islama. Malo prije smo citirali da u predmetu akide mi smo rekli da ćemo rezimirano i kratko za početnike, ljude koji, hajde da kažemo, želi da nauči osnovne stvari o svojoj vjeri, govorit ćemo o temeljima imana kroz u prizmi hadisa Džibrila alejhi salatu vesselam, koji je pitao Božijeg poslanika šta je to iman, pa mu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo 6 temelja koji sačinjavaju vjerovanje u, znači, Allah subhanahu wa ta'ala, vjerovanje u Allaha, meleke, poslanike, knjige, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u kader, sudbinu, Allahu određenje dobra i zla. Ja sam ovih dana se doista družio sa knjigom Vjerovanje u Allahovu određenje i sudbinu od Muhammed Ibrahima El Hameda. Mi smo ovu knjigu predstavili prvu noć kada smo govorili o knjigama koje govori o kaderu, kada govori knjige o akidi, i doista sam vidio da je ovo jedna od najboljih knjiga kako na arapskom jeziku, tako isto definitivno i na bosanskom jeziku, koja govori o kaderu. Knjiga koja definitivno opširno govori o ovom pitanju na jedan izuzetno lagahan način, ali isto tako s drugog aspekta kada je u pitanju naučni pristup, znači knjiga je definitivno, može se slobodno kazati, najbolja knjiga na bosanskom jeziku koja govori o kaderu. Ja ću pokušati rezimirano i kratko da priđemo preko ove knjige spominjući neke najbitnije stvari koje bi čovjek vjernik trebao da zna i da vjeruje da bi njegovo vjerovanje, ako Bog da, bilo ispravno u pogledu kadera i samim tim da bi njegovo vjerovanje generalno bilo ispravno, jer vjerovanje u kader je sastavni dio vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno jedan od 6 temelja imana. Na samom početku autor, Allah nam ga poživio, Muhammed Ibrahim El Hamed, spomenuo jednu interesantnu činjenicu, a to je da s vremena na vrijeme među masama se pokrene tema da li treba govoriti o kaderu ili ne. Pa je on spomenuo nekoliko faktora zašto treba govoriti o kaderu, a s druge strane poslije će spomenuti šta je to razlog zašto ljudi smatraju da ne treba govoriti o kaderu. Pa kaže šejh u 23. stranici, vjerovanje u kader predstavlja jedan od osnovnih temelja na kojima počiva vjera Islam. Vjerovanje u kader je jedan od temelja Islama, jedan od temelja imana, jedan 6. temelj vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala i, znači, sastavni dio imana. Pa, ako bi zapostavili govor o tome, mi smo zapostavili govor o jednom temelju imana, što sigurno nosi sa sobom mnoge, mnoge negativne posljedice. Isto tako, vjerovanje u kader spomenuto je u ovom veličanstvenom hadisu Džibrila alejhi salatu vesselam, i da je to bilo sporno govoriti o tome, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ne bi Džibrilu to spominjao, da je to jedan od 6 ruknova i temelja vjerovanja. Isto tako, treća stvar, vidjet ćemo da Kur'an generalno poziva na razmišljanje o kuranskim ajetima. Imamo ajete koji govori o kaderu, pa kao što nam je naređeno da razmišljamo o svim drugim ajetima, isto tako nam je naređeno da razmišljamo i da spoznajemo ajete koji govori o kaderu. A vidjet ćemo poslije, doista je mnogo, na desetine, ako ne i stotine ajeta koji govori direktno ili indirektno o kaderu ili o nekom sastavnom dijelu kadera. Pa znači, generalno Kur'an, kur'anski ajeti nam kažu efela je tadabbarun al-Qur'ane, zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu, samim tim je obuhvaćeno i da čovjek razmišlja i da studiozno pristupi ajetima koji govori o kaderu, jer ne postoje drugi argumenti koji isključuju ove ajete iz ove naredbe. Isto tako, pod broj 4 kaže nam autor da su ashabi postavljali Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam veoma precizna pitanja u pogledu kadera i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam im je odgovarao na ta pitanja bez da im je, znači, da ih je ukorio i bez da im je zabranio da se postavljaju pitanja o kaderu. Sama ta činjenica ukazuje da o kaderu treba govoriti i treba odgovarati ljudima na nejasnoće koje imaju u pogledu kadera. Isto tako, tačka broj 5, ashabi su svoje učenike, tabiine, podučavali kaderu i najbitnijim i sitnijim pitanjima vezano za kader.
Broj 6. Najistaknutiji učenjaci iz prvih i odabranih generacija muslimana napisali su o temi kadera vrlo opširna i obimna djela. Znači, sama činjenica i to da nije bilo dozvoljeno govoriti o kaderu, ne bi veliki učenjaci iz prvih generacija već pisali o kaderu da je to bilo zabranjeno. U svakom slučaju, na 26. stranici autor ove knjige, Mohamed Ibrahim el-Hamed, spominje zbog čega se ljudi s vremena na vrijeme kod ljudi pojavi ta nejasnoća da ne treba govoriti o kaderu. Pa je ovdje spomenuo hadis Božjeg poslanika, alejhi salatu vesselam, u kojem stoji od Abdullah ibn Mas'uda da je Allah poslanik rekao: kada se spomenu moji ashabi, vi se suzdržite, nemojte komentarsati. Kada se spomenu zvijezde, i tada se suzdržite. Kada se spomeni kader, i tada se suzdržite. Znači, hadis u kojem jednostavno kao da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam zabranjuje da se priča o kaderu. Pa kaže Allahu poslanik: kada se spomenu moji ashabi, vi se suzdržite. Kada se spomenu zvijezde, vi se suzdržite. I kada se spomeni kader, vi se suzdržite. Nemojte ništa komentarisati. Pa je nakon toga šejh Mohamed Ibrahim spomenuo nekoliko argumenata, odnosno nekoliko načina kako i na koji način razumjeti ovaj hadis. Jer vidimo u početku hadisa Allahu poslanik kaže: kada se spomenu ashabi, vi se suzdržite. Da li to znači da o ashabima ne treba nikako govoriti? Ne, o ashabima treba govoriti, ali treba govoriti lijepo, treba ispominjati po dobru, treba govoriti o njihovim vrijednostima, treba ljude podučavati njihovu obavezu prema ashabima. Pa znači, ovaj hadis nije općenitog karaktera, već ima on svoje posebno značenje. Kao što znači Allahu poslanik kaže: kada se ashabi spomenu, vi se suzdržite. Ali suzdržite se od onoga što ne doliči u pogledu ashaba. Dok kada je u pitanju govor gdje ćete hvaliti ashabe, govoriti o njihovim vrijednostima, podučavati ljude o njihovim obavezama prema ashabima, trebate govoriti. Tako i pitanje o kaderu. Ako ćete o kaderu govoriti ispravno i na način kako je to argumentalno, trebate govoriti o kaderu. Ovaj hadis Božijeg poslanika, kaže autor, može se shvatiti: suzdržite se, nemojte govoriti o kaderu kada je u pitanju raspravljanje i polemiziranje o kaderu bez znanja i bez validnih argumenata. Znači, ako će ljudi govoriti o kaderu bez znanja i bez argumenata, onda se na njih odnosi ovaj hadis. Ili u drugom, po drugom mišljenju, prilikom učenja i spoznavanja pitanja vezanih za kader, oslanjati se isključivo na ljudski um i razum. Znači, kada se spomeni kader, vi se suzdržite, nemojte sve stvari iz kadera da pokušavate dokučiti razumom. Imate određene stvari koje trebate da prihvatite shodno onome što je došlo u Kur'anu i sunnetu Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam. U svakom slučaju, primjer radi, kaže se u tačci broj 5 da se ovaj hadis može shvatiti: vi se suzdržite se od provokativnih pitanja koja u suštini ne bi trebala ni biti postavljena. S takvim pitanjem dolazi i nađije, a evo nekih primjera. Zašto je Allah tog i tog čovjeka uputio na pravi put, a drugoga odveo u zabludu? I tako dalje. Znači, kaže autor, ovaj hadis u kojem Allah poslanik kaže: kada se spomeni kader, vi se suzdržite se od pitanja od kojih nema koristi, koja nisu plodonosna. Da čovjek kaže, gledajući ljude i po njegovoj logiki, da čovjek postavi pitanje: a zašto ovaj upućen, zašto ovaj nije, zašto ovoga zadesla nesreća, a ovoga nije zadesla nesreća, i tako dalje. Znači, ovaj hadis u kojem stoji da kada se spomeni kader da treba se suzdržati, odnosi se prvenstveno da se o kaderu ne govori bez znanja, da se o kaderu ne govori samo kroz prizmu razuma i da se isto tako to odnosi na postavljanje pitanja od kojih nema nikakve koristi. Nakon toga dolazimo na samom početku knjige, na stranici broj 34. Autor knjige nam je spomenuo nekoliko definicija šta je to vjerovanje u kader. Ali poslije ćemo doći do momenta gdje ćemo govoriti da vjerovanje u kader sačinjava 4 stvari. Samim tim, kada spoznamo te 4 stvari, možemo sami napraviti svoju definiciju kadera. Znači, bitno je da kada govorimo o kaderu da znamo da je to Allahovo znanje, da je Allah subhanahu wa ta'ala znao šta će se sve desiti, da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala sve to zapisao, da se ništa ne može desiti
osim, znači, Allahom subhanu wa ta'ala voljom. Ako to znamo, znači, ako ove stvari znamo, one sačinjavaju definiciju kadera. Pa kaže nam u jednoj od definicija kadera, kader je Allahovo bezgranično znanje o svemu što se desilo i što će se desiti, njegovom voljom i njegovim stvaranjem te njegovim zapisivanjem istoga. Kader je Allahovo bezgranično znanje. Tu smo rekli, prvi, inšallah, poslije ćemo o tome govoriti, prvi temelj da bi nečije vjerovanje u kader bilo ispravno odredbu jeste da vjerujemo da sve što se dešava, sve što će se desiti i sve što je se desilo, da uzvišeni Allah za to zna. Druga stvar jeste da je to uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zapisao. Treća stvar, da znači sve mimo uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala je stvorenje, da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i da se ništa ne može desiti osim Allahovom subhanahu wa ta'ala dozvolom. Pa kaže se u ovoj definiciji, kader, odredba je Allahovo bezgranično znanje o svemu što se desilo i što će se desiti, njegovom voljom. Ne može se ništa desiti osim voljom uzvišenog Allaha i njegovim stvaranjem te njegovo zapisivanje istog. Njegovim stvaranjem, njegovom voljom i njegovim zapisivanjem svega toga. Nakon toga na 35. stranici počinje nam autor govoriti o koristima koji proizilazi iz vjerovanja u kader. Jedna veoma, veoma interesantna stvar, ali mi ćemo samo, hajde da kažemo, spomenuti naslove da vidite koliko je mnogo koristi koji proizilazi iz ispravnog vjerovanja u kader, da bi prešli na mnoge druge teme koje knjiga obrađuje, kako bi oko Bogda što više stvari naučili o kaderu. Pa nam je spomenuo primjer radi vjerovanja u kader, vide ibadeta, kojim nas je uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala obavezao. Vjerovati u kader, to je ibadet, jer je to jedan od šest temelja imana. Pa je to jedan veliki ibadet da čovjek vjeruje Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu. Isto tako, vjerovanje u kader eliminira sve vrste širka. Broj 3. Vjerovanje u kader povećava uputu i iman. Broj 4. Vjerovanje u kader vjernika čini krajnje iskrenim. Broj 5. Vjerovanje u kader rezultira tevekulom, potpunim osloncem na uzvišnog Allaha. Vjerovanje u kader povećava bogobojaznost. Vjerovanje u kader budi kod vjernika veliku nadu Allahovu milost i formira najljepše mišljenje o Allahu. Broj 8. Vjerovanje u kader povećava strpljivost vjernika i sposobnost podnošenja tegoba. Vjerovanje u kader povećava strpljivost. Čovjek kada vjeruje ispravno u kader, to povećava njegovo strpljenje i isto tako sposobnost za podnošenje tegoba. Pod broj 9, vjerovanje u kader pospješuje optimizam i doprinosi eliminiranju očaja. Kada čovjek vjeruje u kader, to biva razlogom da čovjek bude optimističan, isto tako eliminira očaj. Vjerovanje u kader vjernika čini apsolutno i bespogovorno zadovoljen sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Ako čovjek vjeruje u kader, on je zadovoljan uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Isto tako, vjerovanje u kader rezultira zahvalom Allahu. Ako čovjek ispravno vjeruje u kader, to će uzrokovati da on bude zahvalan uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Broj 13. Vjerovanje u kader vjernika čini poniznim i skrušenim. Broj 14. Vjerovanje u kader budi kod čovjeka plemenitost i velikodušnost. Vjerovanje u kader ispunjava srce vjernika hrabrošću i odvažnošću. Vjerovanje u kader ispunjava vjerniko, njegovo srce, hrabrošću i odvažnošću. Ako čovjek ispravno vjeruje u kader, Allahovu odredbu, to ispunjava njegovo srce odvažnošću i hrabrošću. Vjerovanje u kader u dosljednom vjerniku budi skromnost i ponos. Vjerovanje u kader budi u vjerniku uzvišene ambicije, ambicioznost. Vjerovanje u kader postiči na odlučnost, energičnost i marljivost. Vjerovanje u kader dovodi do eliminiranja zavisti i pakosti. Malo prije smo o tome govorili, ako čovjek ispravno vjeruje u kader, definitivno će to eliminisati iz njegovog života zavist i pakost, ako čovjek vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu. Vjerovanje u kader pomaže u odbacivanju sujevjerja i primitivizma.
čovjek koji ispravno vjeruje u kader, nemoguće da ispravno vjerovanje u kader se spoji sa sujevjerjem. Jer insan koji ispravno shvati vjerovanje u kader daleko je od bilo kakvog sujevjerja. Vjerovanje u kader unosi smirenost u srce, daje spokoj duši i dovodi do osjećaja zadovoljstva i sreći. Ponovit, veoma bitno. Vjerovanje u kader unosi smirenost u srce. To je ono što svima nama danas nedostaje. Pogledajte samo planetu i vidjet ćete koliko su ljudi nestabilni, koliko su nesretni, koliko su nezadovoljni. Jedan od faktora jeste njihovo neispravno razumijevanje kadera odredbe ili imate ljudi koji uopšte ne vjeruju u kader. Pa se kaže, vjerovanje u kader unosi smirenost u srce, daje spokoj duši i dovodi do osjećaja zadovoljstva i sreći. Nakon toga, autor, nakon što je pojasnio da o kaderu treba govoriti, nakon što je objasnio kako se odgovara na hadisu kojim stoji da je Allah poslanik rekao kada se spomini kader, vi se suzdržite, nemojte ništa komentarisati, nakon toga spomenuje mnogo koristi, zaista jedna lijepa tema koja se može obrađivati putem predavanja i putem hudbi za efendije, znači veoma interesantna tema, koristi koji proizilazi iz vjerovanja u kader. Nakon toga na 65. stranici autor nam kaže dokazi obaveznosti vjerovanja u kader. Islamski učenjaci kada god određeno pitanje želi da analiziraju i da spomene, uvijek na početku govori o argumentima koji potvrđuju to pitanje. U ovom slučaju je obaveznost vjerovanja u kader. Pa nam kaže autor na početku da obaveznost vjerovanja u kader potvrđena je i Kur'anom, i sunnetom, i konsenzusom, i fitrom, prirodnom čovjeka, zdravim razumom i osjetilima. Ono što je nama bitno zbog mnogih drugih stvari koje nas čekaju jeste da spominemo nekoliko argumenata Kur'ana, sunneta i konsenzusa. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Allah je sve stvorio i kako treba kaderom uredio. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. On je taj koji je sve stvorio i kako treba kaderom uredio. Isto tako kaže se u kuranskom ajetu inna kulle shay'in khalaqnahu biqadar, mi smo sve s mjerom i sa kaderom stvorili. Allah džellešan kaže inna kulle shay'in khalaqnahu biqadar, mi smo sve stvorili sa mjerom i sa kaderom, sa određenjem. Čak vidimo i da znači postoji svakako ovdje autor uvijek kada iznosi neku tvrdnju spomeni nekoliko argumenata, mi zbog skučenosti s vremenom ćemo se ako Bog da pokušati zadovoljiti sa samo nekoliko argumenta. Nakon toga autor je spomenuo poznati hadis Džibrila kojeg mi neprestano citiramo, da je u njemu Allahu poslanik alejselatu vesselam spomenuo vjerovanje u kader, da je tu jedan od šest temelja vjerovanja. Isto tako jedan od argumenata koji potvrđuje obaveznost vjerovanja u kader jeste da je Allah poslanik kazao ukoliko te zadesi nešto što ne voliš, nemoj reći da sam postupio tako i tako, desilo bi se tako i tako, već reci to je Allahovo određenje i on je uradio što je želio. Kada te nešto zadesi što ne voliš, nemoj reći da sam uradio tako, bilo bi tako, već treba da kažeš kaddarullahi ma sha'a fa'al, to je Allahovo određenje, on je uradio ono što je htio. Nakon toga, autor knjige nam spominje riječi imama Nevevija rahmetullahi alihi, u kojima imam Nevevija rahmetullahi alihi navodi da je vjerovanje u kader obavezno i po Kur'anu, i po sunnetu, i po konsenzusu islamskih učenjaka. Hafiz ibn Hajar kaže, svi iz prvih generacija stava su da se sve dešava shodno odredbi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je znači vjerovanje u kader, Allahovu odredbu, naređeno i obavezno Kur'anom, sunnetom i konsenzusom islamskih učenjaka. Nakon toga autor nam dolazi do drugog poglavlja, a to je šta sve obuhvata vjerovanje u kader. Ovo je, hajde da kažemo, najbitnija stvar za čovjeka početnika u vjeri. Nakon što smo shvatili da čovjek vjernik treba da vjeruje u kader,
nakon što smo shvatili definiciju kadera, nakon što smo shvatili da treba govoriti ljudima o kaderu, nakon što smo shvatili koliko mnogo koristi proizilazi iz vjerovanja u kader, šta smo to mi kao muslimani obavezni da vjerujemo u pogledu kadera? Pa nam kaže ovdje autor na 81. stranici temeljni postulati vjerovanja u kader. Znači, mi ćemo vam ovdje spomenuti šta su to temeljni postulati na kojima se gradi ispravno vjerovanje u kader. Definitivno, velik broj ljudi u pogledu kadera, sudbine i vjerovanja ima mnogo nejasnoća. Ljudi malo o tome čitaju, ljudi malo o tome znaju i ono što znaju isprepleteno je sa neispravnim. Pa je veoma bitno da znamo šta to vjernik treba da vjeruje da bi njegovo vjerovanje u kader bilo ispravno. Mi ćemo poslije govoriti o tome. Mnogi ljudi imaju pogrešnu percepciju, dobro, ako vjerujemo u kader, a da li mi imamo slobodnu volju, da li smijemo svoje grijehe koje činimo pravdati kaderom i tako dalje. Mnogo, mnogo interesantnih pitanja obrađuje ova knjiga koja se vezuju za kader. Pa nam kaže autor, vjerovanje u Allahovo određenje zasniva se na 4 krucijalna temelja, koje nazivamo i temeljnim postulatima vjerovanja u kader. Ovu temu nužno je dobro razumjeti jer je ona svojstven uvod i preduvjet da se ispravno shvati ova tematika. U suštini, nije ni moguće ispravno vjerovati u kader osim nakon poimanja i realiziranja sva 4 postulata koja ćemo spomenuti, jer su svi oni povezani i međusobno se prožimaju. Samo onaj ko prizna i prihvati sve 4 temeljna postulata može kazati da je upotpunio vjerovanje u kader. Veoma je bitno, znači ovo je temelj. Kada bi noćas naučili samo ove 4 stvari, to nam je bitno. Ova 4 temelja, oni se međusobno povezani su i da bi čovjekovo vjerovanje u kader bilo ispravno, mora ispuniti njegovo vjerovanje ova 4 temelja. Prvi temelj jeste Allah je sveznajući. Samo ćemo ih citirati, nakon toga ćemo i ako Bog da tako i autor radio, kratko pojasniti sa kuranskim, odnosno sa argumentovanjem iz Kur'ana i Sunneta. Pa prva stvar, vjerovati u kader znači vjerovati da Allah subhanahu wa ta'ala je sveznajući. Druga stvar, da je uzvišeni Allah sve zapisao. Vidjet ćemo poslije iz validnih argumenata da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zapisao 50.000 godina prije nego što je stvorio ljude, da je zapisao šta će se sve desiti od početka pa sve do kraja. Treća stvar, Allah svojom voljom čini šta hoće. Vjerovanje u kader obuhvata, znači prva stvar jeste Allah, da je Allah sveznajući, da je sve zapisao, isto tako Allah svojom voljom čini šta hoće i Allah subhanahu wa ta'ala sve stvara. Ovo su 4 stvari koje čovjek vjernik mora da zna i da vjeruje da bi njegovo vjerovanje u kader bilo potpuno. Pa prva stvar, Allah je sveznajući. Kaže autor, ovaj postulat podrazumijeva vjerovanje da Allah poznaje i zna apsolutno sve i u globalu i podrobno, uvijek i zauvijek, bez obzira radilo se ono što je vezano za njegovo djelovanje ili djelovanje njegovih robova. Znači, prva stvar da bi vjerovali ispravno u kader jeste da priznamo i da vjerujemo i da shvatimo da uzvišeni Allah apsolutno sve zna i pojedinačno i znači u globalnom znači smislu zna sve vezano za njega subhanahu wa ta'ala i za njegove robove. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je sveznajući. Nakon toga autor nam kaže ovaj postulat, dakle Allahovo apsolutno sveznanje koje je svemu prethodilo, jednoglasno su i bespogovorno od prvog do posljednjeg priznavali i prihvatali svi Allahovi poslanici, svi ashabi, ali i svi pripadnici ovog umeta koji su krenuli njihovim stopama. Znači ovo je stvar koja je, ajde da kažemo, po konsenzusu i učenjaka, i ashaba, i poslanika, svi su pozivali tome da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala apsolutno sve poznaje, čak ćemo vidjeti Allahovo znanje je do te mjere veliko da zna kada bi se nešto desilo kako bi i bilo. A ako se nije desilo, šta bi bilo kada bi se to desilo? Pa prva stvar, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahum. On zna šta je bilo i prije njih i šta će biti poslije njih. Huvallahu alladhi la ilaha illa hu, alimul gajbi wa shahada huwa ar-rahmanur rahim. On je Allah, nema Boga osim njega, on je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta.
Kaže se u suri Teuba, لَوْحَارَجُوا فِيكُمْ مَا زَادُكُمْ إِلَّا حَبَالًا. Da su oni pošli s vama, samo bi vam bili na teretu. Uzvišeni Allah kaže ovdje kada su znači licemjeri odbili da idu sa poslanikom na Tebuk, Allah Dželešanu čak govori o tome i da su samo izašli, oni bi vam bili na teretu. Znači oni to nisu radili, ali i da su radili, Allah zna kako bi to bilo. Kaže se u sljedećem ajetu: "Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun." A kada bi se oni na dunjaluk i bili vraćeni, opet bi nastavili raditi ono što im je bilo zabranjeno, jer oni su doista lažljivci. Allah Dželešanu zna njegovo znanje. Kaže, kada bi nevjernici, oni traže na ahiretu, kažu, Rabbir dži'un, vrati nas. Kaže, oni kad bi bili vraćeni, oni bi opet činili ono što im je zabranjeno, jer je Allahovo znanje apsolutno. I znači, zna šta je bilo i šta se dešava i šta će biti. Nakon toga druga stvar, znači prvi dio, prvi temelj vjerovanja u kader, tu moramo noćas naučiti, tu moramo vjerovati, jeste da uzvišeni Allah sve apsolutno zna. I detaljno i opširno šta je bilo, šta se dešava i šta će biti. Nakon toga druga stvar, Allah subhanahu wa ta'ala je sve zapisao. Kaže autor, to znači čvrsto uvjerenje da je uzvišeni Allah shodno svome sveznanju, koje je svemu prethodilo u levhi mahfuzu, zapisao sve pojedinosti, sudbine svih stvorenja i sve šta će se njima dešavati do sudnjega dana. Znači uzvišeni Allah, nakon što je sve znao, sve je zapisano, sve sudbine do sudnjeg dana su zapisane. Ovo je veoma bitno da shvatimo. Ovo je Allahovo znanje i ono je zapisano u knjizi koja se zove Levhi Mahfuz. Kaže se u suri El-Hajj 70. ajet: Elem ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wal ard. Inna zalika fi kitab, inna zalika 'ala Allahi yasir. Zar ne znaš da je Allahu poznato sve što je na nebu i na zemlji? To je sve u knjizi, u Levhi Mahfuzu. To je uistinu Allahu lahko. Zar ne znaš da Allah poznaje sve što je na nebu i na zemlji? Prvi, to je onaj prvi dio. Allah zna sve što je na nebu i na zemlji. To je sve u glavnoj knjizi, Levhi Mahfuzu, to je uistinu Allahu lahko. Allah zna sve što je na nebu, zna sve što je na zemlji, sve je to se nalazi u knjizi zapisano i sve je to Allahu lahko. U drugom ajetu, kaže se u suri Jasin: Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mi ćemo zaista mrtve oživjeti i mi smo zapisali ono što su uradili i djela koja su iza sebe ostavili, sve smo mi to u jasnom vodiču jasno pobrojali. Sve je to pobrojano i sve je to zapisano, znači sve šta će ljudi činiti. Kaže se u suri Teuba 51. ajet: Kul len yusibena illa ma katabe Allahu lena. Reci, dogodit će se sa nama ono što nam je Allah već zapisao. Nama će se dogoditi ono što je Allah već zapisao. Pa su ovo samo neki argumenti koji potvrđuju da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala sve zapisao. Imamo o tome vjerodostojne hadise Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Prenosi se da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam kazao: uzvišeni Allah zapisao je sudbinu stvorenja 50.000 godina prije nego što će stvoriti nebesa i zemlju, a njegov arš bio je na vodi. Uzvišeni Allah zapisao je, tako stoji u ovom hadisu, uzvišeni Allah zapisao je sudbinu stvorenja 50.000 godina prije nego što će stvoriti nebesa i zemlju, a njegov arš je tada bio na vodi. Znači, jasan argument, kako kuranski, tako hadisi Božih poslanika, alejhi salatu vesselam, na uzvišeni Allah znao šta će ljudi raditi i to je sve zapisano u knjizi koja se zove Levhi Mahfuz, čuvana knjiga. Nakon toga, bojim se doista, toliko je toga što imamo večeras da govorimo, ali inšallah. Allah svojom voljom čini šta hoće.
ovo znači bespogovorno i čvrsto vjerovati da je Allahova, da je volja uzvišenog Allaha punovažna i da mora biti sprovedena u djelo. Da je njegova moć neograničena i sveobuhvatna, da biva ono što on želi da se desi, a da se nikada neće dogoditi ono što on ne želi da se dogodi, da nema nikakvog kretanja, niti mirovanja, niti iko može krenuti pravim putem, niti u zablud otići osim njegovom voljom i njegovim htjenjem. Znači, volja uzvišenog Allaha subhanu wa ta'ala je apsolutna. Ne može se ništa ni desiti, niti bilo kakvo mirovanje, niti bilo kakvo kretanje, niti da neko ode na pravi put, niti neko da ode u zabludu i stramputicu, osim voljom uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَرَبُّكَ يَحْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَحْتَارُ, gospodar tvoj stvara i odabiri šta hoće. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ, a vi ne možete htjeti ništa osim ono što hoće Allah, gospodar svjetova. Znači, volja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala je apsolutna. Još jednom ćemo to pročitati zbog bitnosti ovoga. Ovo znači bespogovorno i čvrsto vjerovati da je volja uzvišenog Allaha punovažna i da mora biti sprovedena u djelo, da je njegova moć neograničena i sveobuhvatna, da biva ono što on želi da se desi, a da se nikada neće dogoditi ono što on ne želi da se dogodi, da nema nikakvog kretanja, ni mirovanja, niti iko može krenuti pravim putem, niti u zabludi, otići osim njegovom voljom. Pa smo vidjeli nekoliko argumenata koji potvrđuju ovaj veliki princip volje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I na kraju četvrti princip, a to je Allah subhanahu wa ta'ala je sve stvorio. Ovaj postulat obavezuje vjernika da čvrsto i nepokolebljivo vjeruje da je uzvišeni Allah stvorio sve što postoji, pa čak i čovjekovu bit i suštinu, ali i sva svojstva i odlike te njegove biti, kao i njegova kretanja. Također ovo znači vjerovati da je sve osim Allaha stvoreno, i to iz adema, apsolutnog nepostojanja, te da je on sve stvorio nakon što ništa osim njega nije postojalo. Četvrta stvar, da bi naše vjerovanje u kader, sudbinu, određenje bilo ispravno, nakon što smo vidjeli da je tu prethodilo Allahovo znanje, da je sve zapisano, da se ništa ne može desiti bez Allahove volje, nakon toga dolazimo do toga da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio. Da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio. Kaže uzvišeni Allah, Allahu khaliqu kulli shay, Allah je stvoritelj svega. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sve je stvorio iz adema. Sve je stvorio iz adema, apsolutnog nepostojanja. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sve je stvorio. Kaže uzvišeni Allah, Allahu khaliqu kulli shay, Allah je stvoritelj svega. Nakon toga, autor ove knjige pokušava da govori o nekim pitanjima koja su čovjeku potrebna, a vezuju se za kader. Pa evo nekoliko stvari, inšala nadamo se da ćemo moći, ako ništa, na brzinu preletiti preko tih pitanja. Prva stvar jeste vrste Allahovog određenja. Vrste Allahovog određenja. Imamo opće određenje. Ova vrsta Allahovog određenja obuhvata uređenje i određenje svega što postoji u univerzumu. On poznaje sve detaljno, ono što se nalazi u univerzumu, sve je zapisano u knjizi Levhi Mahfuz. Znači, imamo opće određenje, to je ono koje je zapisano u knjigu Levhi Mahfuz, sve što će se dešavati. Nakon toga imamo određenje životnog čovjekovog vijeka, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odredio i zapisao i znao koliko će koji čovjek živjeti. Isto tako godišnje predodređenje biva u noći Lejletul Qadr. To je ono što bude zapisano i spušteno u noći Lejletul Qadr. Kaže na kraju ovdje autor, na 94. strani, o dužnostima muslimana u pogledu vjerovanja u kader.
pa kaže na 95. strani, dakle, dužnost je svakog vjernika da priznaje četiri temeljna postulata na kojima se zasniva vjerovanje u kader, o kojima je bilo riječi. Da čvrsto vjeruje da je uzvišeni Allah dobro upoznat sa svime što se događa. Da je on sve to već zapisao. Da je on želio da se tako desi i da je on sve to stvorio. Ove četiri stvari čovjek mora biti ubijeđen. Ove četiri stvari čovjek treba da vjeruje da bi njegovo vjerovanje u kader bilo ispravno i potpuno. Da je uzvišeni Allah s.w.t. sve znao, da je sve zapisano, da je on njegovom voljom se sve desilo i da je on uzvišeni sve to stvorio. Nakon toga imamo nekoliko nedoumica koje su veoma bitne, a vezuju se za kader i vjerujem da velik broj ljudi bi volio da čuje odgovor na takva pitanja. Prva stvar jeste slobodna volja. Da li čovjek, ako vjerujemo u kader, vjerujemo da je Allah znao šta će se desiti, da je to sve zapisano, da se desilo njegovom voljom i da je on sve stvorio, da li to isključuje našu slobodnu volju? Pa je ispravno da mi vidimo u praktičnom životu da mi svi imamo slobodnu volju. Dvojica ljudi, jedan na raskrsnici odlazi u džamiju, a jedan odlazi u birtiju. Da li je neko natjerao onoga koji je otišao u džamiju da ode u džamiju, a da li je neko natjerao onoga koji je otišao u birtiju ili negdje drugo, da li ga je neko natjerao? Pa je tačno i ispravno da vjerovanje u kader ne znači, odnosno, s drugim riječima kazano, mi ljudi na dunjalu koji imamo slobodnu volju, s druge strane, kako bi bilo, Allah subhanahu wa ta'ala je apsolutno pravedan da ljudi moraju polagati račun na sudnjem danu i nakon toga biti u džennetu ili u džehennemu, a oni na dunjalku nisu imali slobodnu volju. Pa je tačno i ispravno da čovjek ima slobodnu volju, da može da bira, a ono što on odabere, to je znao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da će odabrati i to je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zapisao. Pa je to jedno veoma bitno pitanje koje bi čovjek vjernik trebao da zna. Čovjek na dunjaluku, svaki čovjek ima slobodan izbor. Ima slobodan izbor šta će da radi. Da li će da bude pokoran ili će da bude nepokoran. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ مَآبَ Pa ko hoće gospodaru svome će kao utočište poći. Pa ko hoće. Znači ovdje vidimo da se pripisuje čovjeku htjenje, onaj ko hoće ili onaj ko neće. La yukellifu Allahu nefsen illa wus'aha. Allah ne opterećuje insana preko njegove mogućnosti. Da čovjek nema slobodu izbora, to bi bilo onda opterećenje nečim što čovjek ne može podnijeti. Kako da odgovaramo na sudnjem danu za nešto što mi nismo imali mogućnost odabira. Kaže se u suri Kef, فَمَنْ شَاءَفَ الْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَفَ الْيَكْفُرْ Pa ko hoće, neka vjeruje, ako hoće, neka ne vjeruje. Ovo svakako nije odobrenje da ljudi ne vjeruju, ali jeste odobrenje da čovjek ima slobodnu volju izbora. Čovjek može vjerovati, čovjek može ne vjerovati. Jednostavno nije prisiljen na nešto. Nakon toga isto tako, da li vjerovanje u kader isključuje uzimanje, ovdje je prevedeno vjerovanje u kader i ulaganje truda. To Arapi kažu el ahdu bil esbab. Da li čovjek ako vjeruje u kader, da li je njemu propisano da se trudi? Da li da čovjek kaže, pa dobro, ja vjerujem u kader i ja ću samo sjediti kod kući. Pa je ispravno od akide ehli sunneta vel džemata jeste da vjerovanje u kader podrazumijeva da se čovjek trudi. Nerijetko se nama dešava da u dunjalučkim stvarima mi trčimo i ne kažemo mi kader, ali kada je u pitanju ahiret, tada mi se pravdamo kaderom. Pa kao što ako hoćemo da imamo dijete, mi se oženimo i mi imamo suprugu i tako dalje, pa onda dođe i dijete, ako hoćemo posao, idemo u školu. Isto tako, ako hoćemo da zaradimo Allahu milost i njegov rahmet i njegov oprost, treba da činimo dobra djela i da poduzmemo sve što je u našoj mogućnosti. Pa je znači propisano da se čovjek trudi. Pa je propisano da se čovjek trudi. Isto tako od pitanja koja su
interesantna koja nerijetko možemo čuti, a to je da li čovjek ima pravo da svoje neispravne postupke pravda kaderom. Nerijetko se dešava kada čovjeku kažete zašto ne klanjaš ili zašto činiš određen grijeh, pa kaže to je tako, kader odredba. Ovdje je autor doista na jedan lijep način i možda ajde da kažemo malo i duže odgovorio nego što treba, ali odgovorio je na tu nejasnoću da je neispravno da čovjek svoje neispravne postupke pravda kaderom. Prva stvar, ako bi neko kazao kada mu kažemo zašto ti činiš to i to da kaže kader, prvo je pitanje kako neko zna šta mu je kader. To je Allahovo znanje. Mi ne znamo šta je naš kader dok se on ne desi. Ali je s druge strane nas gospodar stvorio i obavijestio nas je da nas je stvorio da njemu robujemo, da njemu budemo pokorni, naredio nam je ono što nam koristi, zabranio nam što nam šteti. Pa ne može čovjek kazati meni je propisan, meni je sudbina da ne klanjam. Nama je naređeno da klanjamo, trebamo poduzeti sve da se sačuvamo vatre džehennema. Pa je neispravno, nelogično da čovjek pravda svoje neispravne postupke kaderom. To je jedan odgovor. S druge strane, kada je u pitanju dunjalučki pogled, primjer radi navode učenjaci, ako čovjek želi da putuje u neku zemlju, i ima jedan put koji je siguran, ima jedan put koji je nije siguran, možda se ratuje ili tako. Da li će čovjek krenuti onim sigurnim putem ili onim nesigurnim? Uvijek će krenuti sigurnim putem. Zašto čovjek ne krene nesigurnim putem i kaže ako bude meni kader i odredba, ja ću tu poginuti. Mi u dunjaluku poduzimamo sve da bi se sačuvali. Isto tako je i u ahiretu, nije ispravno svoje, znači grijehe pravdati kaderom, već čovjek treba da poduzme sve što je u njegovoj mogućnosti. Isto tako, od pitanja koja bi trebali da razumijemo, iako je ovo već jedan možda malo i veći stepen, ono što je nama najbitnije su one četiri temeljna postulata vjerovanja u kader, ali evo spomenut ćemo još nekoliko stvari koje su nam veoma bitne. Određen broj sekti kroz historiju se pojavio jer u pogledu kadera nisu razumjeli jedno pitanje, a to je Allahova volja. Kada govorimo o Allahovoj volji, razlikujemo dvije njene vrste, kosmička, kaderska volja i rade tun keunije tun kaderije i ili drugim riječima kazano njegova Allahu subhanahu wa ta'ala sveopće htjenje. Kada je u pitanju kader, velik broj ljudi jednostavno došao je u jednu dilemu, pa primjer radi kada vidi zlo, kada vidi zašto postoji ibli, zašto postoji šeitani, zar je se sve to desilo Allahovom voljom? Pa ako neispravno shvatimo ova pitanja, jednostavno to nam može napraviti velike probleme u pogledu vjerovanja u kader. Pa mora da znamo da postoji, kada je u pitanju uzvišeni Allah, gospodar zemlje i nebesa, imaju dvije vrste volji. Imamo volja kosmička, kaderska volja. Tu je njegovo, znači sveopće htjenje i šerijetska vjerska njegova volja koja podrazumijeva samo ono što voli uzvišeni Allah i ono čime je zadovoljan. Imamo stvari znači koje općenito se dešavaju i imamo stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala voli i traži od svojih robova. Pa ako ispravno razumijemo ovu stvar, onda će nam dešavanje oko nas biti ispravna. Ako želimo da sve shvatimo kroz jednu vrstu volje, onda ćemo definitivno pasti u neku, hajde da kažemo, vrstu kolizije i neispravnog shvatanja. Pa kažu islamski učenjaci, veoma je bitno shvatiti šta je šerijatska volja, a šta je to ova kosmička volja. Odnosno, najbolje je to možda pojasniti kakva je razlika između šerijatski i kosmički Allahu subhanahu wa ta'ala volje. Prva stvar jeste, Allahovom kosmičkom, kaderskom voljom dešava se i ono što uzvišeni Allah voli i sa čime je zadovoljan i ono što on ne voli i sa čim nije zadovoljan. Znači, Allahovom kosmičkom voljom dešava se ono što uzvišeni Allah i voli i ono što ne voli. I ono što čime nije zadovoljan i ono čime je zadovoljan. Pa primjer radi, naveli smo primjera nekih grijeha ili iblisa, stvaranje iblisa. S druge strane, svojom kosmičkom voljom uzvišeni Allah ponekada želi i stvara nešto što nije samo po sebi cilj, kao što je primjer stvaranje iblisa
Allahovo prokljestvo bilo na njega. Treća stvar, ono što je uzvišeni Allah odlučio svojom kosmičkom voljom, to se bespogovorno mora desiti. Jer ono što je on odlučio, tako mora i biti. Takav je slučaj recimo sa rođenjem djeteta ili smrćom određene osobi. S druge strane, Allah svojom šerijatskom voljom nešto želi, ali nije nužno da se to i ostvari. Takav je primjerice slučaj sa ljudima i njihovim prihvatanjem islama. Pa imamo znači veoma bitna ova dva momenta da čovjek razlikuje šerijetsku, Allahu subhanahu wa ta'ala volju, to je ono što uzvišeni Allah voli i čime je zadovoljan, i imamo kosmičku, nešto znači općenito što se mora desiti. Za kraj, mnogo imamo korisni stvari, ali evo pokušat ću da spomenim nekoliko devijacija vezanih za kader i time ćemo, ako Bog da, i završiti naše večerašnje druženje. Znači, ovo je poprilično široka tema. Ja ću se svakako ponovo opet vratiti na bitnost ove knjige, da preporučujem svima da pročitaju ovu knjigu. Prva stvar, rekli smo, greške u poimanju kadera na 169. strani, pravdanje kaderom za počinje grijehe i sramotna djela. Pa smo rekli da je neispravno u islamu pravdati svoje grijehe koje čovjek počini kaderom. Rekli smo da čovjek u islamu ima slobodnu volju i neispravno je pravdati grijehe kaderom. Isto tako, kaže autor, sustezanje od pružanja pomoći onima kojima je pomoć prijeko potrebna. Imamo čovjeka kojim je pomoć potrebna i mi kažemo, pa to je kader. S druge strane, mi ne znamo, rekli smo, šta je kader i nama je naređeno da se međusobno potpomažemo i da se međusobno solidarišemo. Isto tako, od neispravnih stvari, zapostavljanje dovi i nemaran odnos prema njoj. Da čovjek zapostavi dovu zbog kadera. Mi smo rekli, nama muslimanima, uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala naredio je činjenje dovi i to nije ništa drugo nego poduzimanje onoga što je, hajde da kažemo, u našoj mogućnosti. Isto tako, od neispravnih stvari vezani za kader jeste pokušaj da se putem sihra ili vrađbina ili na bilo koji način sazna nešto iz budućnosti. Mi smo rekli da budućnost ne zna niko osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mi ne znamo šta je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala znao i šta je to zapisao, i neispravno je da čovjek pokušava da sazna nešto iz budućnosti. Isto tako, od stvari koje autor spominje jeste da se čovjek zaklinje da Allah dželšanu nekome neće oprostiti. Neispravno, jer mi ne znamo budućnost i ne znamo kome Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Od neispravnih stvari vezani za kader, nezadovoljstvo kaderom i prigovaranje Allahovom određenju. Čovjek vjernik trebao bi da poduzme sve što može, čovjek vjernik ima slobodnu volju, ali isto tako da bude zadovoljan Allahovim subhanahu wa ta'ala određenjem. Od neispravnih stvari koji se vezuju za kader jeste zavist. Onaj čovjek koji ispravno vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala određenje, neće biti zavidan ljudima koji ga okružuju. Priželjkivanje smrti. Isto tako, čovjek koji ispravno vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu, neće priželjkivati smrt, jer on ne zna kada je ta smrt za njega dobra, a kada nije. Isto tako, samoubistvo. Da čovjek sam sebi oduzme život, to je u koliziji sa ispravnim vjerovanjem u kader. Mržnja prema kćerkama. To se nažalost povlači od vremena Božjeg poslanika pa sve do dan danas, da ljudi kada dobiju žensko dijete ljute se, nisu zadovoljni kaderom. Mi smo o tome više puta govorili, prvo u hadisima vjerodostojnim Božjeg poslanika alejhi salatu vesselam obećao je posebne nagrade za rađanje i znači za odgajanje ženske djeci. S druge strane, insan ne zna, može se desiti da mu se rodi muško dijete i da ima izuzetno velikih problema sa muškom djetetom. A s druge strane, možda mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala žensku djecu učini, da mu ona čini dobročinstvo i tako dalje. Pa je, znači, nezadovoljstvo ženskom djecom neispravno poimanje kadera. Neispravno poimanje kadera, da ne govorimo s dunjalučke strane, da insan koji nije zadovoljan time
I na kraju krajeva i dunjalučki, kao što je žena rodila to dijete, isto tako i muž je učestvao u, ajde da kažemo, procesu rađanja tog djeteta. U svakom slučaju, braćo, moja draga i cijenjene sestre, ja znam da u slučajima kada čovjek želi u jednom kratkom predavanju da ispriča mnogo toga, nerijetko nam se dešava da čovjek onda možda ostane i nedorečen za one najosnovnije stvari. Ono što je nama bitno jeste da, hvala uzvišom Allahu, na našem bosanskom jeziku imamo izuzetno kvalitetnu knjigu Vjerovanje u Allahu, određenje i sudbinu autora Muhammeda Ibrahima Al-Hameda. Ja lično savjetujem svima da ovu knjigu nabave, da je čitaju. Ono što je nama bitno jeste da smo shvatili osnovna krucijalna pitanja vezana za kader, šta su 4 osnovna postulata vezana za kader, šta bi čovjek trebao da vjeruje vezano za kader, određena pogrešna poimanja za kader i određeni odgovori na ta pitanja. Ono što nam ostaje na kraju jeste da se zahvalimo uzvišom Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio i poživio da smo završili ovaj projekat koji smo mi nazvali Zimska škola Islama. Isto tako napominjemo da svi oni koji planiraju, ako Bog da, da izlaze na ispite, da se do subote ili eventualno subote i nedjelje prijave na e-mail kojeg smo mi već reklamirali na našoj stranici. Isto tako oni koji žele da uđu u krug izvlačenja za onu jednu umru koju smo, ako Bog da, odlučili da je dodijelimo za one koji su učestvovali na predavanjima, onda neka se do subote i nedjelje potrude da preslušaju što veći broj predavanja, da ostave neki komentar kako bi poslije, ako Bog da, elektronskim putem izvukli jednu osobu koju ćemo dodijeliti nagradu odlaska na umru, a nakon toga ćemo odrediti, ako Bog da, termin kada ćemo imati završni ispit iz svega što smo prešli iz fika, iz akide i iz, znači, iz hadisa. Ako Bog da, ispit će biti elektronski. Ne postoji mogućnost ispita, znači, da lično neko negdje prisustvuje, već jedina mogućnost ispita jeste da se bude, znači, da se ispit završi putem interneta. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da sve ono što smo uradili da nam koristi i na dunjaluku i na hiretu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilaik.